Silivije izdanak jegine čuvara, koji se u poslednje doba javi, vrline prijatelja iskrenog, nektarija poštujemo verni, kao božanstvenog služitelja Hristovog, jer toči mnogobrojna iseljenja onima koji blagočestivo kliču. Slava Hristu koji te proslavi, slava onome koji ti dade blagodat čudesa, slava onome koji kroz tebe svima iseljenje daruje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, I ninje i prisno i u vijeki vjekova. Amin. pravoslavlja zvezdu novosvetlu i crkve novostvorenu ogradu, opevajmo u veselju srdačnom, jer proslavljen dejstvom Duha, iseljenje toči i blagodat štedru onima koji kliču. Raduj se, Oče, nektarije. Bogoizabrani nektarije, mitropolite Pentapoljski, čudotvorče Eginski, prinosimo ti moljenja za bolesne srodnike naše, jer si se kao iscelitelj čudotvorni od raka i od bolesti drugih javio sve cijeloj vaseljeni, blagodat darujući. Zbog toga ti jednim ustima i jednim srcem svakda kličemo. Raduj se, nektarije, arhijereju Božiji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Angela čuvara u svetome krštenju dobivši od mladosti svoje, ravno angelskom životu si stremi, Oče naš nektarije, sada pak sa angelima gledanjem slave Božije, nasladujući se, moli svih vladiku, svih angela, vladiku za one koji ti ovako pevaju. Raduj se, roditelja, venčani, plode blagom, sloveni. Raduj se, od utrobe materine Bogom osveštani. Raduj se, ti koji se od djetinjstva poslušnosti naučio. Raduj se, ti koji si od mladosti svetopismo izučio. Raduj se, Božjih reči knjigo nadahnuta. Raduj se, živa tablico bogoljublja. Raduj se, za krotost i smirenje Bogom izabrani. Raduj se, ti koji si duhovnog radi učenja dom svoj ostavio. Raduj se, jer tebe radi bura strašna na moru se utišala. Raduj se, jer se pojasom tvojim slomljena katarka učvrstila. Raduj se, orle, nepoletni, umnom molitvom okrilaćeni. Raduj se, jelene, koji si izvore pokajanja pronašao. Raduj se, nektari, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Videvši te kako se u vazduhu moliš, monahinja neka se prestraši bogoljubče. Ti pak dar molitve skrivajući, usta monahinja na zabranom si zapečatio, Gospodu u srcu kličući, aliluja. Aliluja.
Božija, dobra, ugodna i savršena, nauči i nas da na svakome mestu bez gneva i sumnje podižemo ruke k Bogu da primiš od nas pohvalno klicanje. Raduj se ti koji si u dolini plača ushođenje k nebu započeo. Raduj se ti koji si plodove duha doneo. Raduj se čedo gore atonske. Raduj se ključu molitve Isusove. Raduj se drevne pobožnosti svetlosniče. Raduj se grade Svete Trojice. Raduj se blagodaću osenjeni. Raduj se heruvime ognjeni. Raduj se ti koji si so zemlji obećana. Raduj se ti koji si u suzama sejao, pa žanješ s radošću. Raduj se ti u kome je procvetala svetinja Hristova. Raduj se jer je Bog kroz tebe dobro dejstvovao. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. U silu svevišnjega odenuši se, oče nektarije, silu si riječi Hristovih potvrdio u carstvu mome, kako govori Hristos, niti se žene, niti se udaju, već kao angeli na nebesima neprestano poju Aliluja. Aliluja. Prečista Bogorodica, na raspolaganju imajući svekoliku vojsku nebesku, tebe, ugodniče, kao angela u telu za prosvetitelja čudesa svojih izabra, mi pak, djevinomorna, tobom vidjeći sa strahom i ljubavlju, pripadamo ti kličući. Raduj se, tajanstveni izabraniče, Bogomaterin, raduj se, zapovesti njenih ispunitelju. Raduj se, ti koji si duh krotosti od golubice, prečiste primio. Raduj se ti koji si u pesmama duhovnim svakda Djevu proslavio. Raduj se ti koji si da ugađaš carici nebesa i zemlje naučio. Raduj se ti koji si molitvama Matere milost u Sina stekao. Raduj se mero pravednosti i plato mudrosti. Raduj se visoto rasuđivanja i dubino smirenja. Raduj se krine eginski. Raduj se što si nam nektar pokajanja istočio. Raduj se, pčelo edemska, što medom bogoslovlja nas hraniš. Raduj se, mirovarnice koja nam miro izlivaš. Raduj se, nektari, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Kada je jerej tvog hrama nektarije u očajanje pao, jer je ranu od raka krvotočivu na grudima imao, ti si mu se kao u telu tad javio i pocelovao ga. On je pak iscelenje dobivši od tebe, koji si potom nevidiv postao, sa suzama Bogu zavapio. Aliluja. Mnogi čuše za divno iscelenje što si za života učinio, kada si se onima koji u zemlji kanadskoj svetu liturgiju služahu u duhu svetome javio čudotvorče nektarije i tamošnjeg uzetog čoveka, k čaši ga prizmavši podigao
i taj je po svom iscelenju do ostrva Egine došao tebe u telu susrevši, veleglasno klicao. Raduj se, lekaru gostoljubivi i pohvalo Grčke, raduj se ti koji si slavu Nikole Čudotvorca stekao, raduj se, reko dobrote, raduj se, milosrdni Samarjanine, raduj se darom čudotvorenja obdareni, raduj se ti koji namučene posećuješ, raduj se ti koji nas čudima istinitim utešuješ, raduj se jer ono što je drugima nemoguće tebi je moguće, raduj se jer žalosti naše na radost okrećeš, raduj se ti koji suze sa očiju naših otireš, raduj se osloboditelju đavo imanih, raduj se iscelitelju od raka, raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Pokletanom zvezdom pokajanja, nad vaseljenu zvisio si se, Oče, neprestano nam sijući zracima, što sakrušuju ljudska zakona. Obasjaj umove naše, za grehe svoje sagledamo, i da Vladiku milostivimo, pojući Aliluja. Arhijereja svoga videvši gde su lepoti duše i tela pred Bogom stoji i u njemu velikog molitvenika i čudotvorca prepoznavši, jednoglasno ti uskliknuše sveti nektarije. Raduj se, Hrista svagdašnje obitalište, raduj se Duha Svetoga, predivna riznice. Raduj se, carsko sveštenstvo velikog prvosveštenika, raduj se, prizivani prestolu večnoga cara, raduj se, Hristovo satelesniče, tela Hristovog satelesniče, raduj se, krvi svete pričasniče, raduj se, glasniče pokajanja, raduj se, zastupniče naš pred Bogom, raduj se, nektarije koji veseliš angela, raduj se, plamenu koji demone sažižeš, raduj se, pučino milosti, raduj se, more čudesa preslavno, raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Nektarije blaženi, smirio si se pod moćnu ruku Božiju i ona te uzvisi. Ne zaboravi na čeda svoja, što vitla ih pučina od uzburkana, već ih na obalu smirenja izvedi, da uzveličaju Boga tvoga, pojući Aliluja. Svetlost blaženstva Hristovog stekao si postepeno, Bogu mudri nektarije, krotošću i mirom, uzdržanjem i ljubavlju dušu svoju si prosvetlio, da od nas sad slušaš ovo. Raduj se ti koji si rizu smirenja poneo, raduj se ti koji si uvrede praštanjem pokrio, raduj se ti koji se mnoštvom mira naslađuješ,
Raduj se ti koji si zemlju krotkih nasledio. Raduj se čašo plača pokajnoga. Raduj se ogledalo čistote srca. Raduj se ti koji si se imenom Isusovim nasitio. Raduj se koji si se vodama Svetoga pisma napojio. Raduj se ti koji si milost i sud objavio. Raduj se ti koji si ljubavlju neprijateljstvo sakrušio. Raduj se ti koji si pobožno živeo. Raduj se ti koji si pravde radi progonjen bio. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Želeći da čovjek Božji savršen budeš, nektarije pravedni, put si neporočni izabrao na Eginskom ostrvu, kao na barci žitejsko more preplivaš. Pobedno si zapevao Gospodu, aliluja. Kao izvrsni učitelj Novoga Zaveta si se javio reč Božju životom svojim propovedajući. Borba naša nije protiv tela i krvi, već protiv kneza tame ovoga veka. Mi pak, krepeći se u Gospodu, kličemo ti, bogosilni nektarije. Raduj se, hrabri vojniče Isusa Hrista, raduj se, rano naneta duhovima zlobe podnebeskim. Raduj se ti koji si sve oružje Božje primio, raduj se ti koji si bedra svoja istinom opasao. Raduj se, jer noge tvoje su divne, blagoveštenje, mir. Raduj se, jer na glavi tvojoj čvrsto stoji šlem spasenja. Raduj se, štite vere, kojim se verni bran. Raduj se, maču dvosekli, koji jeresi posecaš. Raduj se, pobeditelju, koji od drveta živoga jedeš. Raduj se, čoveče Božji, nad kojim druga smrt vlasti nema. Raduj se, svedoče vere istinite, raduj se, rajska grana spasenja. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. U tebi se javi savršenstvo čudesno, samo savršenima u ljubavi dostupno. Usavrši ljubavlju duše naše, ljubve obilni nektarije. Da u čoveka savršenog uzrastavši Bogu zapojemo. Aliluja. Sav živeći u nizini poput ništih, na visotama si sa Bogom, to jest sa ljubavlju prebivao. Daruj nam, o nebotajniče nektarije, poznanje ljubavi, u kome da ti pevamo ovako. Raduj se, jer si sebe plenom ljubavi Božje učinio. Raduj se, jer si duhovna čada svoja ljubavlju ulovio. Raduj se, jer si vrat pod jaram spasov priklonio. Raduj se ti koji si bremena bližnjih poneo.
Raduj se u ljubavi ukorenjeni, raduj se u milosti utvrđeni, raduj se ti koji si širinu i dužinu krsta razumeo, raduj se ti koji si visoku i dubinu krsta krstnog pojmio, raduj se razumitelju ljubavi koja razum prevashodi, raduj se sasude punote Božije, raduj se ti koji u umu držiš sve što je prečisto, dobrohvalno i ljubavi dostojno. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Svi angeli, ljudi udiviše se javljenoj u tebi svetlosti velikoj nektarije, jer u Hristu nema ni judejca, ni jelina, ni roba, ni slobodnjaka, ni muškog, ni ženskog, već nova tvar, koja iskupitelju tvari poje. Besednici mnogorečiti umukoše životu tvome diveći se, sveti oče nektari, jer svet si bio, a sebe si grešnim nazirao, jer si duhovan bio, od zemnoga praha si uzet, jer si po smrti na nebo vaznet bio, a za života umom u Aci sišao. Mi pak, otvorivši usta kao deca, kličemo ti. Raduj se, glavo koja si veru uzvisila, raduj se usta koja posramiste bezbožje, raduj se oko bogopoznanjem prosveć, raduj se desnice silom Božjom ukrepljena, raduj se ti koji si okole umove smirio, raduj se ti koja si srca gorda ukrotio, raduj se ti koji si silu u nemoći javi, raduj se ti koji u suzama radosi pronašao, raduj se ti koji si umro, a živiš, raduj se ti koji si zemni i nebeski, raduj se seme života goruščino, raduj se zreli klase vaskrsenja, raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Otreći da spaseš dušu svoju, kao nevestu devstvenu si je ženiku jedinom ubručio. Sada pak u bračnu odaju Hristovu sa horom devstvenih ušavši, slavni nektarije, pesmu pojedeš, aliluja. Bedem si svima koji pribegavaju k tebi hvale dostojni nektarije, jer blagodat imaš da bolesne lečiš i k nebeskome nasleđu uzvodiš. Stoga izleči i nas, čada tvoja, i u carstvo Hristovo nas uzvedi, da sve celom dušom kličemo ti ovako. Raduj se, starče blagodatni, raduj se, devstvenica, putevoditelju izvrsni, raduj se, pastiru neporočni, ovaca neporočni,
Raduj se mudri sabiratelju bisera devstvenih. Raduj se vaseljeni duhovnih krmanošu. Raduj se Euharistije plameni služitelju. Raduj se glasa Hrista smirenoga. Raduj se reči duha sazdateljskog. Raduj se utrpljenjima iskušani. Raduj se nevoljama očišćeni. Raduj se poborniče pravde Božije. Raduj se nasledniče slave Hristove. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Pojanju si Bogomajici prinosi ugodniče Božji. Majkom svetlosti Djevu nazivajući sada pak prosvjetnim savršeno razumijenjem tajnog oploćenja pesmu uznosiš. Aliluja. Svetlošću božanske slave prosvećenoga gledamo te nektariju šatoru slave, prosveti odeću duša naših svetotrojičnim sijanjem, da ti neprestano pojemo. Raduj se kamenu dragi, careve dijadem, raduj se munju onoga kojega nose serafim, raduj se, jer je svetla zapovijest oči tvoje prosvjetlila, raduj se, jer je vaš više od zlata i kamenja dragog zavoleo, jer si više od zlata i kamenja dragog zavoleo. Raduj se, srebro žeženo, 7 puta pretopljeno, raduj se, gusle duhovne i spasova prulo. Raduj se, ti koji si ime Božje u srcu svome ispisao. Raduj se ti koji si ljubavlju podvig vere opravdao. Raduj se ti koji si svetinju duha u telu zemnome nosio. Raduj se ti koji si dušu strastima izranjavanu osveštao. Raduj se ti koji se pravednošću kao isopom ugaljaš. Raduj se poznanjem Trojice ozaren. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Trudeći se blagodat od Boga ti datu, umnožio si rabe Božji, dobri i verni nektarije. Učini stoga da i mi posao duhovni obavimo i da zaradu stekavši Hristu zapevamo. Aliluja. Slavimo čudesa tvoja, prečudesni nektarije, jer se Hristos u tebe bogato uselio. Toga radi čudotvornu desnicu njegovu nizvedi na nas, koji ti govorimo ovako. Raduj se drevnih otaca nasledniče, raduj se Hristov novi ugodniče, raduj se velike crkve krasoto, raduj se nado svemira, raduj se ti koji si sebe unizio, a Bog te je proslavio. Raduj se ti koji posljednji veše, a prvi postade. Raduj se ti koji si jedino manastir svoj znao, a koga zna sve cela vaseljena. Raduj se ti koji si sa slavom zemaljskom ništa nisi imao,
a koji si nebesku platu primio. Raduj se ti koji si po upokojenju nepokretan ležeći bolesnoga podigao. Raduj se ti koji si se mnogima javio i tako plač njihov zbog končine tvoje prekratio. Raduj se ti koji si 2 zlatnika, monaštvo i sveštenstvo od Boga primio. Raduj se ti koji si primljeno zlato sa zaradom isceljenja i čudesa Hristu umnoženo vratio. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se, nektarije, arhijereju Božji. Osveštena glavu, lekaru divni, arhijereju Božji, nektarije, primi ovo malo, ali usrdno moljenje čeda tvojih, koja veruju blagodati što je u tebi. Daruj nam iseljenje od bolesti i od večne, nas izbavi pogibelji, da u Hristu spasu našem sa radošću kličemo Aliluja. O sveštena glavo, lekaru divni, arhijereju Božji, nektarije, primi ovo malo, ali usrdno moljenje čada tvojih koja veruju blagodati što je u tebi. Daruj nam iseljenje od bolesti i od večne, nas izbavi pogibelji, da Hristu spasu našem sa radošću kličemo Aliluja. Sveštena glavu, lekaru divni, arhijereju Božji, nektarije, primi ovo malo, ali usrdno moljenje čeda tvojih, koja veruju blagodati što je u tebi. Daruj nam iseljenje od bolesti i od večne, nas izbavi pogibelji, da u Hristu spasu našem sa radošću kličemo Aliluja. Čuvara u svetome krštenju dobivši, od mladosti svoje krav na angelskom životu si stremio, Oče naš nektarije. Sada pak sa angelima gledanjem slave Božije sladošćuješ se. Moli svih angela, vladiku, za one koji ti ovako pevaju. Raduj se roditelja venčanih, plode blagosloveni. Raduj se od utrobe materine Bogom osveštani. Raduj se ti koji si se od detinjstva poslušnosti naučio. Raduj se ti koji si od mladosti Sveto pismo izučio. Raduj se Božjih reči knjigo nadahnuta. Raduj se živa tablico bogoljublja. Raduj se za krotost i smirenje Bogom izabranih. Raduj se ti koji si duhovnoga radi učenja dom svoj ostavio. Raduj se jer se tebe radi bura strašna na moru utišala. Raduj se jer se pojasom tvojim slomljena katarka učvrstila. Raduj se orle neboletni umnom molitvom okrilačeni. Raduj se Jelene koji si izvore pokajanja pronašao. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Raduj se nektarije, arhijereju Božji. Bogo izabrani nektarije, mitropolite Pentapoljski, čudotvorče Edinski, prinosimo ti moljenja za bolesne srodnike naše, jer si se kao iscelitelj čudotvorni od raka i od bolesti drugih javio, sveceloj vaseljeni blagodati darujući.
Zbog toga ti jednim ustima i jednim srcem svakda kličemo. Raduj se, nektarije, arhijereju Boži i Raduj se, nektarije, arhijereju Boži. Opet i opet koljena prikloniši, u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. O mirotočiva glavo, svetitelju nektari, arhijereju Boži, u vreme velikog odstupništva i bezbožništva, pobožnošću si prosijao i sakrušio glavu pregornoga satane, koji nas je izranjao. Toga radi darovati Hristos da lečiš bolesti neizlečive, koje nas popadoše zbog bezakonja naših. Verujemo, zavoleo te Bog pravednog, da tebe radi nas grešni pomiluje, od prokletstva da nas razreši, od bolesti da nas izbavi i da se po svoj vaseleni slavi strašno i preslavno ime njegovo, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. O sveti nektarije, Oče bogomudri, primi čuvaru vere pravoslavne, ispovedanjem usta ljudi Hristo imeniti, koji se sabraše danas u hramu blagodaću Božjom, koja u tebi živi. Vest dostiže do zemlje srpske, da se ti, veliki među svetima ugodniče Boži, javljaš na svim stranama sveta onima koji prizivaju ime Tvoje i od raka isceljenje bolestima daruješ. Čusmo za jereja Tvoga imenjaka nektare, koji hramu ime Tvoje podiže, sa mukama velikim i od raka na grudima teško bolovaš, i krv mu svaki dan iz rane isticaš, i stradaš on veoma, ali telo sveto ne ostavljaš, a ti si svetitelju mnogo milostivi sa nebesa iznenada sišao, i pred njime se u hramu pojavio. On pak misleći za tebe da si sabrat jedan od smrtnika, od tebe zatraži da se za njega pomoliš i reče, bolestan sam veoma, ali hoću svetu crkvu da podignem i u njoj liturgiju makar jednom osluži, zajedno sa parohijanima, a poslije neka umrem, jer se smrti ne boji. A ti si, Oče, iako bolestan beše, suzama lice svoje rosio i zagrlivši stradalnika, celivao si ga i rekao, ne tuguj, čedo moje, jer ćeš, pošto bolešću budeš iskušan, ubrzo ozdraviti i svi će za čudo saznati. Ovaj pak iselivši se razumede sa kim je govorio, ali ti si tad već nevidiv postao. O veliki ugodniče Hristov nektar, taj hram je danas dovršen i čudesa se Tvoja kao more množiše. Mi shvatismo da molitve pravednika treba da budu podržane našim usrđem za službu Božju i revnošću, da za Hrista umiremo, da bismo ozdravili. Mole te, Oče pravedni,
smrti grešnika, već da grešnik se obrati živ da bude. Ti pak